Uposlenici radio televizije Lukavac zajedno sa našim saradnicima i dugogodišnjim prijateljima iz javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece preškolskog uzrasta Lukavac organizuju manifestaciju Osmih se vratio u grad. Mi smo prvi puta na ovakav način se družili prošle godine kada je naša manifestacija organizovana u maju, a u okviru obilježavanja našeg jubileja 30 godina postojanja radio televizije Lukavac. Ove godine smo se odlučili da to bude povodom početka nove školske godine, a što je posebno značajno u kontekstu nedavnih dešavanja koji su uznemirili našu lokalnu zajednicu, ali posebno djecu. Želimo da im početak školske godine ne bude nešto traumatično, nego upravo suprotno, da se druže, da se zabavljaju, nauče nešto novo. I na ovaj događaj pozvali smo naše prvačiće, kao i djecu iz gradskog vrtića i vrtića Čarolija. Pridružit će nam se i ostala zainteresovana djeca, mališani uzrasta otprilike od 4 do 8 godina. Pripremili smo sjajnu zabavu sa animatorima, trenerima, edukatorima, klaunima i bit će još mnogo toga što ne želimo u ovom trenutku otkrivati, kako bi zapravo sve to bilo jedno prelijepo iznenađenje. Ovaj projekat realizujemo u okviru septembarskih dana, a uz podršku gradske uprave i fondacije Tuzlanske zajednice, koja nam finansira projekat Otpad nije smeće, od tebe sve kreće, u kojoj sa našim mališanima učimo kako kompostirati, kako reciklirati, a ovaj događaj je zapravo jedan od naših projektnih aktivnosti. Naravno, pridružili su nam se i neki prijatelji i pokrovitelji, svima njima se zahvaljujemo i pozivamo naše mališane, ali i njihove roditelje, da nam se pridruže u petak 8. septembra u 14 sati ispred gradskog obdaništa.